Nas. Kaže se u hadijskoj bilježima Muslimu debu Hureyri, došao je neki čovjek Božijem poslaniku pa je se požalio, kaže Allahu poslaniće, ma laqitu min aqrabin ladagatni barihatan. Allahu poslaniće, samo da znaš koliko sam imao problema sinoć naveče, ujeo me akrep. Pa kaže Allahu poslanik ali salatu wassalam, amma law qulta, a da si ti sinoć kada si omrknuo rekao a'udhu bi kalimatillahi tammat bi šerri ma halak, lem te dorruk. Da si rekao ovu dovu, e'udhu bi kelimati lahi ta mati, min šerri ma halak. Kratko, pet riječi. E'udhu bi kelimati lahi ta mat, min šerri ma halak. Kratko, utječem se sa savršenim Allahovim riječima od zla onoga što je stvorio. Utječem se sa savršenim Allahovim riječima od zla onoga što je uzvišeni Allah stvorio. Sa savršenim Allahovim riječima ja se utječim Allahu od onoga što je stvorio. Kaže poslanik onom ashabu što ga je ujeo akrep, da si to rekao, ne bi ti to ništa naštetilo. Ovo je dokaz da dove i zikrovi štite čovjeka od tjelesnih bolešćuga, od tjelesnih napada. Kaže da si to rekao, ne bi ti štetilo. Poslušajte, ovaj hadis ima jednu interesantnu stvar u sebi. Allahu poslanik se uvijek uticao Allahovim savršenim riječima. Pogledajte veličinu uzvišenog Allaha u prizmi i kroz prizmu njegovih savršenih riječi. Citirat ću vam dva ajeta da vidite veličinu našeg gospodara kroz prizmu njegovih savršenih riječi. Kaže se u suri Kehf, kullau kanel bahru midadel li kelimati rabbi, le nefidel bahru, qable en tenfede kelimatu rabbi, volau dži'na di mithlihi mededa, reci. Kada bi more bilo mastilo, da se ispišu riječi gospodara moga, more bi presahlo, a ne bi riječi gospodara moga, pa kada bismo i pomogli sa još jednim sličnim, ne bi se znači mogle te riječi ispisati. Reci, kada bi more bilo mastilo, imamo cijelo more mastilo, pa dodamo na njega još jedno more, da ispišemo riječi uzvišenog Allaha, ne bi nam to bilo dovoljno. Reci, kada bi more bilo mastilo, da se ispišu riječi gospodara moga, more bi presahlo, ali ne i riječi gospodara moga. More bi presahlo, ali ne i riječi gospodara. Allahu akbar. More tinta. I ispisuju se riječi uzvišenog Allaha. Nestalo bi tinte, a riječi još nisu nastale. Kaže, pa i kada bismo se pomogli sa još jednim morom, morem sličnim, znači prvom. To je jedan ajet. Poslušajte drugi ajet. وَلَوْ أَنَّ مَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَ أقلامٌ والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. Da su sva stabla na zemlji olovke i pisaljke, a da se u more, kada presahne, ulije još sedam mora, ne bi se ispisale Allahove riječi. Allahu Akbar. Kada bi sva drvića na planeti bile olovke i pera, i kada bi tinta kojom se piše bilo more, pa potroši se svo more tinte i još se sedam mora na njega doda, ne bi bilo dovoljno tinte da se ispišu riječi uzvišenog Allaha. Zato Allahov poslanik se utjecao savršenim Allahovim riječima od onoga što je on od zla stvorio. Zato je poslanik rekao onom čovjeku, kada bi rekao da si rekao ovu riječ i ovu dovu, ne bi ti to uopće naštetilo.